Poštovani slušalci, počinje nove zdanje programa radija, UPS Media radija, dakle omlanskog studija za Bratunac Srebrenicu. Evo malo ćemo neobičajno promijeniti raspored ovog prvog dijela. U prvom dijelu na neki način tema dana, a snimamo i podcast Zadnja klupa, odnosno dva u jednom. Ovoga puta nastavljamo seriju gostovanja načelnika opština iz naše regije. Ovoga puta razgovaramo sa gospodinom Mladenom Grujičićem, načelnikom opštine Srebrenica. Gospodine Grujičić, dobro vam došlo. Hvala na pozivu, pozdrav vama, pozdrav vašim slušalcima i evo koristim priliku da čestitam krsnu slavu svima koji slave današnji Nikolj dan. Pridružujemo se čestitkama, dakle čestitamo i mi svima koji slave. Načelniče, približavamo se kraju 2022. godine, preostalo je to još nekih 12 dana. Pa evo malo nam recite kakve su vaše impresije o godini na izmaku, što je ono što je bilo dobro, što je eventualno ono što je bilo loše i što bi moglo da se popravi. Kako vi vidite godinu evo koja polako, da tako kažemo, izlazi? Kao što ste rekli, evo kraj godine i treba sumirati sve ono što je urađeno u toku te godine. Naravno, treba sumirati i one stvari koje su nas opterećivale i vjerovatno bi bila uspješnija da nije bilo tih uticaja na koje mi ne možemo da djelujemo, a između ostalog to je i korona, a i ovaj rat koji još uvijek traje u Ukrajini. Opština Srebrenica, odnosno ja kao načelnik već evo 6 godina, mogu zaista da budem zadovoljan sa onim što je učinjeno u ovakvim okolnostima. Naravno, uvijek može bolje, uvijek može više i mi ćemo iz godine u godinu i težiti ka tome. Uvijek postoje oni koji su nezadovoljni, koji kritikuju, ali moramo da budemo realni, objektivni i vjerovatno je u oku posmatrača sve drugačije i treba da bude izvodljivije. Međutim, mi koji smo direktno u tom poslu, evo ja mogu da budem zadovoljan sa onim što je učinjeno jer znajući kakve su bile okolnosti i kakve su mogućnosti. Uglavnom ono što planiramo za jednu godinu mi to i uradimo i uvijek prebacimo naš neki godišnji plan i to je nešto što sigurno treba da bude pohvaljeno i nešto sam ja na toj poziciji, nego jednostavno to su činjenice koje pokazuju naš rad u toku jedne godine. Ono što smo nastali raditi, a to je od 2017. godine, jeste popravljanje infrastrukture, a to su putna infrastruktura prije svega, jer opština Srebrenica je razuđena opština. Imamo dosta tih sela koja su izuzetno udaljena od same opštine i tim putem dolazi djeca do škola. Naravno, mnogo smo radili na tim putima i evo ja imam ovdje spisak koji neću čitati, ali on je dostupan svima i ovo je bilo na izvještaju poslednje skupštine gdje imamo preko 55 putnih pravaca saniranih makadamskih puteva. To je izuzetno značajno i izuzetno mnogo ulaganja u jednoj godini. Dakle, ovo je samo za ovu godinu, a ovako se radi svake godine. Mi, nezavisno od toga da li je izborna godina, mi radimo svaki dan na poboljšanju uslova i življenja naših građana u našoj opštini. Infrastruktura je nešto što je bilo zaista zapostavljeno, pogotovo kada su u pitanju srpska sela. Međutim, mi ne odvajamo, mi više ulažemo u srpska sela iz razloga što su zapostavljena, što su devastirana bila u potpunosti i zanemarena od prethodnih vlasti. Sada je to već druga slika i radimo sve puteve tamo gdje postoji potreba. Tako da su to primijetili i građani opštine Srebrenica i Bošnjaci i Srbi. Dakle, nema diskriminacije. Mi radimo sve puteve podjednako, ali opet zavisno od potrebe, mi tamo više ulažemo gdje postoji veća potreba. Ono što je bitno istaći jeste da smo u ovom prethodnom periodu napravili preko 20 km novih puteva koji nisu postojali. Dakle, radili smo neke prečice da lakšu komunikaciju ostvarimo između određenih sela i to nam sada predstoji da u narednom nekom periodu pretvorimo u makadamski put jer ti putevi nisu nasipani. Ono što je bitno jeste istaći da prosječno, evo mi smo vadili neki prosjek, opština Srebrenica asfaltira oko 15 km godišnje tih seoskih i prigradskih puteva, što u velikoj mjeri olakšava sam život stanovnika. Nešto što mi ne možemo da promijenimo jeste da proizvedemo ljude. Sve ono što mi radimo jeste u svrhu stvaranja boljih uslova za život, ali ono što se radilo u prošlosti,
što je radila politika posle rata, odnosno što je sam rat učinio, mi ne možemo da nadoknadimo, a to je jedan materijalni i gubitak u ljudstvu. To je vrlo teško vratiti, ali eto, pokušavamo kroz ove uslove da omogućimo opstanak onih koji su odlučili da žive u Srebrenici, koji su se vratili nakon rata. Malo se toga radilo u prošlosti na povratku, iako su značajna sredstva stizala u Srebrenicu, ali znate i sami, da ne govorim o tome, mnogo je priča bilo o samim tim zloupotrebama koje mi pokušavamo sada da potisnemo i da jednostavno na jedan transparentniji način radimo i sve ono što stigne u Srebrenicu da tu i ostane. I to se vidi na terenu, ko želi da vidi. Naravno, uvijek postoji oni koji ne žele da vide, koji su instruisani da negiraju sve ono što je dobro, ali naše je da radimo i da gradimo i da stvaramo što bolje uslove. Ja zaista imam mnogo toga da pričam i da kažem šta je sve urađeno u jednoj godini, ali sigurno da smo izgubili godinu i pol do dvije u koroni, kada nismo mogli da se posvetimo nekim značajnijim projektima, nekim značajnijim poslovima iz razloga što je bila sama komunikacija među ljudima ograničena, i to nas je sigurno unazadilo. Onda Srebrenica isto specifična opština koja je imala hendikep da su ponovljeni izbori, da smo i tu izgubili sigurno pola godine prošle godine, ali opet kažem, u jednom kratkom periodu od nekih 6 mjeseci intenzivnog rada mi smo uspjeli možda da uradimo što neke opštine nisu ni za cijelu godinu. I to je ono što nas krasi i što mi radimo. Dakle, naša infrastruktura i dalje je u lošem stanju iz razloga što mi imamo preko 300 km makadamskih puteva, ali svake godine iz godine u godinu mi povećavamo kilometražu asfaltiranih puteva, a naravno sve one koji nisu isplativi da se asfaltiraju, mi u velikoj mjeri saniramo, tako da smo na tim putema uradili preko 35 propusta, uradili smo oko 15 mostova, dakle, koji spajaju ili premoštavaju neke bujične rijeke ili potoke. Radili smo na infrastrukturi rasvjete, evo i sada je u toku jedan projekat zamjene ulične rasvjete kroz Srebrenicu, dakle, umjesto postojeći sijalica, postavlja se LED rasvjeta. U ovom projektu bit će zamijenjeno oko 300 sijalica i već je jedna faza urađena, a vjerovatno do kraja godine bit će završeno u kompletu ovaj projekat. Ono što je isto bitno istaći jeste da ulazimo u projekat zajedno sa našom Elektroprivredom, da radimo elektrifikaciju sela Kolari. Stubovi su dopremljeni do Skelana i ovih dana treba da se razvezu po mjestu gdje će biti i postavljeni, i očekujemo, ukoliko nam dozvoli i vrijeme, da ćemo i ovaj projekat završiti u ovoj godini. Dosta tih projekata je započeto u ovoj godini, ali to su veliki projekti koji ne mogu biti završeni za jednu godinu i mi ćemo ih nastaviti raditi u sljedećoj godini. Pomenuli ste neke od aktivnosti i neke od tih malo većih projekata. Ono što je najaktuelnije, možemo reći, to je izgradnja parkinga u samom centru grada. Imamo skijalište koje se ponovo pravi na Bukovoj glavi. Dokle je to stiglo i kako je uopšte došlo do ideje da se pokrenu ove aktivnosti, odnosno na ova dva projekta? Pa sama konfiguracija Srebrenice je takva da sa porastom broja automobila smanjuje se mogućnost parkiranja u samom urbanom dijelu, jer sve se nalazi u nekom krugu od 2 km, sve te javne ustanove koje su u službi građana, i neophodno je obezbijediti mjesto gdje se mogu bezbjedno parkirati ta vozila. Naravno, mi moramo da stvaramo uslove ili preduslove za neke buduće projekte, a to su pokretanje Banje Guber, i to je nešto što će nam biti neophodno i vjerovatno nedovoljno kada ovaj resurs budemo stavili u funkciju. Radovi su u podmakloj fazi, bili bi vjerovatno možda i završeni do sada da nismo imali problema oko imovinsko-pravnih odnosa, ali i to smo u hodu rješavali, tako da je sada sve riješeno i da je taj jedan dio tog građevinskog objekta završen. Očekujemo do kraja godine, zahvaljujući ovom vremenu koje će poslužiti bez padavina, da se uradi i druga ploča i da se na taj način završe ti grubi betonski radovi, a onda nakon toga i vrijeme koje bude bilo
u narednom periodu neće uticati na dalje radove izgradnje ovog objekta. Ja vjerujem da će ovo biti najfunkcionalniji objekat u Srebrenici i na korist svih građana koji i danas vjerovatno ne razumiju potrebu i značaj ovog objekta, ali mnogi su to shvatili, mnogi su pozdravili ove radove. Ono što je isto tako započelo, jedna ideja koja je već dugo trajala, jer 84. godine Srebrenica imala skijalište koje je bilo vezano za olimpijadu u Sarajevu i ta ideja već dugo vremena datira. Nakon ratnih dejstava to skijalište je uništeno, devastirano u potpunosti i eto, zahvaljujući ljudima, našim privrednicima koji su sa svojih strana svi dali doprinos da stavimo u funkciju ovu turističku destinaciju, mi ćemo imati sada za ovu zimu gdje da odvedemo i djecu i prijatelje na jedan brz način. Imat ćete svi koji budete koristili skijalište Bukovu glavu uslove adekvatne za naše podneblje, dakle prilagodive, i to je bio cilj da mi u Srebrenici raširimo tu turističku ponudu koju zaista imamo, a koja nije dovoljno stavljena u funkciju zahvaljujući opet nemaru ili lošem menadžmentu. Imamo nacionalni park koji funkcioniše već 5-6 godina, koji se nije pomjerio sa mrtve tačke iz razloga što imamo loš menadžment. Imamo municipium, arheološki muzej koji isto stagnira u jednom mjestu, isto zbog loše politike, ali sve su to destinacije koje moraju da se stave u funkciju. Evo, mene je obradovala vijest da je zainteresovana Jahorna da preuzme te destinacije, odnosno bar Nacionalni park Drina, koji može zaista mnogo toga da ponudi i našim građanima, ali i svim gostima koji žele da vide blagodeti Srebrenice koje ona zaista ima. Dakle, bilo je loših politika u prošlosti mnogo koje mi ne možemo da ispravimo preko noći, čak ni za ovih 5-6 godina, jer mi smo naslijedili sudski presuda koje su već pravosnažne, koje nismo mogli da opovrgnemo, preko pola miliona, i to smo morali da isplatimo u prethodnom periodu, ali smo, eto, zahvaljujući opet rokovima koji nisu istekli, i osporili nekih 200 do 300 hiljada maraka koje smo naslijedili. Dakle, naša administracija u ovih 6 godina nije napravila troškove po pitanju sudskih presuda. Mi nemamo izgubljene sporove. Tu su uglavnom neki radni sporovi koji su bili i opravdani iz razloga što su donošene odluke u Skupštini koje nisu bile u skladu sa zakonom, i to su mizerna sredstva u odnosu na ona koja smo mi naslijedili. I zamislite, kada naslijedite sudsku presudu od nekih 200 ili 150 hiljada maraka koja vam dođe nenadano, da vi to morate isplatiti, inače će vam blokirati račun. Ali mi smo uspjeli, pored svih tih opterećenja, da izguramo i da uradimo sve ove projekte koje smo uradili. Naravno, uvijek se teži, kao što sam rekao, ka više, i sigurno da ima dosta posla pred nama i u budućnosti. Imali smo istraživanje rudnih bogatstava u regiji. Kakvi su podaci i kakav je potencijal Srebrenice? Imate li te informacije? Pa, poznato je da je Srebrenica mjesto koje maltene posjeduje svaki element iz periodnog sistema. Dakle, u šali neko kaže, ali zaista je tako, jer Srebrenica ima dosta mineralnih nalazišta, međutim, da li je isplativo, to sada treba da dokažu ovi ljudi koji se bave istraživanjem. Nekada je Srebrenica imala istrage, jednu zasebnu firmu koja je radila na istraživanju ruda i minerala na tom području. To sad u nekom segmentu radi i Drina Resurs, koji su tu prisutni već, ja mislim, 2 godine, i koji imaju za cilj da ustanove adekvatne ili isplative količine minerala kako bi mogli da onda to plasiraju na tržište. Oni su zadovoljni dosadašnjim radom. Svoj rad su bazirali na neke tri područja njihovog ispitivanja, i eto, kako smo mogli da čujemo u posljednjoj prezentaciji, oni su zadovoljni sa svojim istražnim radnjama i nastavit će to da rade kako bi ustanovili koliko zapravo ima nekih minerala na određenoj površini i na određenom području i da li je to isplativo za eksploataciju, i to je njihov cilj. Naravno, opet postoje ljudi koji žele i to da
omalovaže ili ne znam ja kriminalizuju ili kažu ili ne znam ja da se ismijavaju čisto eto u Srebrenici je pronađeno zlato, poznato je i vravcima na grani da u Srebrenici postoji zlato, samo zavisno u kolikim količinama i koliko je to isplativo za eksploataciju kao i ostalih minerala koji sigurno ima ispod, ispod teritorija opštine Srebrenica. Kako ocjenjujete trenutnu situaciju u privredi, kako ocjenjujete situaciju recimo u sportu, kulturi, da se malo dotaknemo i tih tema, svakako privreda, vjerovatno, to jest nevjerovatno, već sigurno na vrhu prioriteta. Tako, obzirom da je Srebrenica bila pre rata jedna od najrazvijenijih industrijskih opština, mislim da smo taj trend u nekom segmentu i nastavili. Naravno, postoje potencijali koji nismo stavili u funkciju, ali sve ono što je moglo da se stavi u funkciju, mi smo to već stavili. Imamo pocinkaon, imamo ekonomik, imamo dva rudnika, imamo prevent, Cimos, tekstilnu industriju, 6. novembar, Almaras, dakle sve su to privredni subjekti koji su značajni za opštinu Srebrenica, ali ne samo za opštinu Srebrenica, nego i za Bratunac, jer mnogo ljudi iz Bratunca radi u Srebrenici i vjerujem da bi bio problem ukoliko da smo mi malo fizički više odvojeni Srebrenica i Bratunac u smislu pronalaženja radne snage. Ono što je za pohvalu jeste da naša privreda u proteklom periodu, dakle od momenta kada je nastupila pandemija korona, pa evo do današnjeg dana, uvijek su tražili radnika više. Dakle, nisu smanjivali svoje proizvodne kapacitete i nisu otpuštali radnike. Nažalost, malo, odnosno, ljudi koji već nisu u tom realnom sektoru, malo se teže odlučuju da se zaposle u neku od fabrika, iako postoji potreba i jednostavno pribjegavaju da ili sele iz Srebrenice, ili iz Bratunca, ili eventualno da teže da rade u nekim javnim ustanovama koje su sada na neku ruku privilegovane. Mi smo se trudili da stvorimo uslove za naše privrednike i to je urodilo plodom, jer svi naši kapaciteti, odnosno proizvodni pogoni koji su nekada bili u nadležnosti opštine, mi smo neke vratili kroz kupovinu, a oni koji su trajno otuđeni, oni jedino i nisu stavljeni u funkciju. Mi više nemamo praznog prostora u smislu fabrika ili proizvodnih hala, a da nismo već doveli nekog investitora. U nekom proteklom periodu od 4-5 godina mi smo otvorili 4 proizvodna pogona, jedan kamenolom koji još uvijek nije zatvorena priča, dakle tu se nešto zakomplikovalo, ali vjerujemo da ćemo i tu doći do neke realizacije. Ali ono što je bitno jeste da ova 4 pogona koji su otvoreni, oni funkcionišu, oni zapošljavaju do 250 radnika. I imaju potrebe i dan danas. Mi ćemo vrlo brzo, početkom sljedeće godine, raspisati javni konkurs za sve one zainteresovane žene koje žele da nauče rad u tekstilu, da organizujemo jednu obuku koja će doprinijeti da nakon toga završe ili počnu da radi u našoj fabrici tekstila, a to je 6. novembar, koja je novo otvorena, koja ima tendenciju da se širi na 1000 žena, ukoliko bude zainteresovane, na 100 žena, pardon, ukoliko bude zainteresovane radne snage. One koje rade za sada u tom pogonu su zadovoljne sa uslovima, zadovoljan je i vlasnik samog pogona, i mislim da ukoliko bude zainteresovanih žena koje žele da rade u tom pogonu, da neće biti problema oko zapošljavanja. I mi ćemo taj program početkom poslovih praznika u januaru, februaru raspisati javni poziv i vidjeti koliko ima zainteresovanih. Naša industrijska zona u Potočarima funkcioniše dobro, nego sve naše fabrike koje su nadležnosti opštine, one su u funkciji i mi, eto, u zavisnosti od potrebe tih proizvodnih pogona i proširujemo tu industrijsku zonu, ali i uređujemo samu okolinu tih naših fabrika. Tako da u Potočarima, u krugu ekonomik, odnosno sada ekoboksa, gradimo još jednu halu koja će služiti za bravarske radove i koja će opet imati za potrebu 5-6 radnika da novih zaposli. I tako je sigurno u svakoj drugoj fabrici, a s drvo proizvodnja
namještaja je dostigla neki vrhunac od nekih 20 radnika i oni imaju tendenciju da se šire i da šire svoju paletu proizvoda i vjerovatno će u narednoj godini biti priče i o tome. Pomenuli ste već, to jest dotakli ste se teme manjka stanovništva, odlazak stanovništva. Kako se sa tim nosite? Pa vrlo teško. Nažalost, postoje i portali, ali i te društvene mreže koje doprinose da se stvara ta neki loš ambijent, loša slika u Srebrenici, ali to nije posljedica ove politike sigurno i ovog načina rada, nego je to posljedica prethodne politike koja je bila zastupljena u Srebrenici, koja se bazirala na prošlosti i pre svega dovlačenju donacija u Srebrenici na osnovu te prošlosti, a da se rezultati nisu puno vidjeli. Nažalost, u tome im je pomagala i politika koja je bila sa srpske strane, koja nije bila adekvatno nastrojena Srbima i tim ljudima koji žele da žive u Srebrenici, jer znate i sami da su prvi povratnici u Srebrenicu bili Srbi. Oni nisu imali adekvatne uslove i mnogo, mnogo Srba je u tom nekom periodu napustilo Srebrenicu. Međutim, kada su došle bošnjačke vlasti, oni su izgleda napravili još goru sliku o Srebrenici i pored svih tih ogromnih sredstava, oni su doprinijeli da povratak nije bio na nekom zavidnom nivou i nisu ništa učinili sa tim donacijama kako bi stvorili bolje uslove u Srebrenici. U 2016. godine, kada smo došli na poziciju, odnosno u vlast, imali smo Srebrenicu u kojoj su bile fasade izbušene od metaka kao da je rat još uvijek trajao. Međutim, dosta toga smo posvetili u samom uljepšavanju i stvaranju uslova u samom urbanom dijelu Srebrenice, tako da je sve to adaptirano i uradili smo sve fasade koje su bile oštećene, uradili smo sve javne ustanove i njihove fasade i krovove koji su bili oštećeni, tako da sada imamo možda još 2-3 zgrade da adaptiramo i taj krug smo zatvorili. Vrlo se teško nosimo sa odlaskom stanovništva iz razloga što jedna porodica kada ode iz Srebrenice, to se primijeti iz razloga što je u nekoj prošlosti otišlo iz Srebrenice preko 5-6 hiljada stanovnika. Dakle, sigurno je da sele ljudi iz Bratunca, iz Zvornika, iz većih gradova Banja Luke i to je neki trend koji, nažalost, ne znam kako da se zaustavi, ali eto, mi stvaramo te neke uslove koji neće doprinijeti odlasku, ali ne možemo zaustaviti nikoga ukoliko je on to odlučio. Dakle, ljudi možda kada bi bili vezani samo poslom ili kada bi bio uslov da ukoliko napuste jedan grad, napuste i posao, onda bi bila sigurno slika drugačija, jer mnogo Srebrenčana koji su otišli iz Srebrenice uglavnom radi ili u javnim ustanovama ili u fabrikama, dakle imaju dobre plate, dobru egzistenciju, imali su i svoje kuće, svoje stanove, a nešto im je došlo da jednostavno odsele iz Srebrenice i to je nezaustavljivo. Naše je da radimo, da stvaramo uslove, da stvaramo ambijent za privredu koja, kao što sam rekao, je razvijena u onoj mjeri kako je to sada moguće. Dakle, svi oni kapaciteti funkcionišu i imaju tendenciju proširenja, što je zaista pohvalno, jer i veće sredine se žale da napuštaju ili da se zatvaraju neki proizvodni pogoni. To nije za sada slučaj u Srebrenici. Nadam se da će tako i ostati, jer mi ćemo učiniti sve da olakšamo tim privrednicima kao što smo i do sada. Mi smo svoje pogone davali po nekoj mizernoj cijeni zakupa, čisto da se ispoštuju zakon, a da se opet izađe u susret tim privrednicima koji sigurno bez njih ne bi mogli da funkcionišemo i ne bi bio budžet takav kakav jest. Što se tiče, pitali ste me i za sport i za kulturu, kulturni život i svaka vrsta života u Srebrenici vrlo je teško da bude organizovana iz razloga što imate malo mladih ljudi, onda sve što imate na umu naiđe na nerazumijevanje pojedinaca koji su instruisani da stvaraju lošu sliku o Srebrenici, koji ne doprinosi nekom boljem životu i boljem ambijentu. Imate dosta momaka, djevojaka koji nisu stekli porodicu, dakle, mi smo pravili analizu u jednom samo naselju, na primjer 15 momaka nije oženjeno, koji su već u nekim godinama kada je to bilo neophodno i kada to, o tome treba da se razmišlja, i to sve doprinosi da imamo manje stanovnika nego što je to potrebno i što treba.
Vjerujem da će se ta slika promijeniti kako budemo eto stvarali još bolje uslove. Ono što vidim kao spas Srebrenici, to stalno ponavljam, a što ne zavisi od ni od mene ni od bilo koga u Srebrenici, već zavisi od vrha vlasti i mi stalno imamo saradnju sa njima, a to je pokretanje našeg glavnog resursa, a to je Banja Guber. Na tome se radi, to su nevidljivi poslovi koji građani nestrpljivo čekuju, ne mogu da vide, jer to su ispitivanja, istraživanja vode, iako se zna da je Banja Guber, odnosno vode Banje Guber su lijek, koristili su se prije rata kao takve, međutim, bez dokaza, bez certifikata, mi ne možemo da uđemo u neke druge korake i naši instituti, naši fakulteti i u Foči i u Banja Luci, evo mi 27. imamo sastanak po pitanju te i analiza, dakle vrše analizu vode i dokazivanje da je voda lijek. Kada se to definitivno i dokaže, onda će sve biti drugačije, onda će biti jednostavnije ulagati u same te građevinske radove, odnosno ono što je vidljivo za građane Srebrenice. Jer koliko sam shvatio, to je interes ne samo opštine Srebrenica, to je interes Republike Srpske. I po prvi put su se ozbiljno uključili svi ovi instituti koje sam naveo, svi fakulteti, ali i Ministarstvo zdravlja Republike Srpske, Vlada Republike Srpske. Oni su prije nekoliko dana usvojili informaciju na vladi o Banji Guber. Imamo tim koji je formiran i ispred Srebrenice, ali i ispred Ministarstva zdravlja i Vlade Republike Srpske koji intenzivno radi na tom pitanju. To su neki procesi koji traju i zaista ja bih volio da to bude sutra. Međutim, nikada se nije ovako ozbiljno ni radilo. Da se radilo u nekoj prošlosti, vjerojatno bi do sada taj resurs i bio u funkciji. Da se malo posvetimo i političkim temama. Tokom godine postojale su određene trzavice u Skupštini opštine Srebrenica. Da li je to potpuno prevaziđeno? Pa Srebrenica je takva da nikad ne možete znati da li je to potpuno prevaziđeno. Međutim, poslednje Skupštine, kada se iskristalisala ta skupštinska većina koja je opredeljena da radi u funkciji opštine Srebrenica, u funkciji građana, mi nemamo zaista problema, tako da eto maltene u nekih posljednjih nekoliko godina postala praksa da se u Srebrenici usvoji budžet jednoglasno ili rebalans budžeta da se usvoji jednoglasno. Takav je bio slučaj, iako imamo opoziciju i u strani bošnjačkih političkih partija, ali i od srpskih političkih partija, svi oni su glasali za rebalans jer se pokazalo da je taj rebalans bio realan, da je bio u funkciji poboljšanja stanja u opštini Srebrenica, ali evo sada 26. imamo skupštinu o usvajanju budžeta, konsultacije su obavljene, dogovori su postignuti i ja vjerujem da će i ova skupština proteći u najboljem mogućem redu i da ćemo budžet za 2023. godinu koji je oko 12,2 milijuna maraka biti usvojen jednoglasno, jer to je budžet koji je u funkciji građana. Opet kažem, opterećeni smo nekim nasljeđenim troškovima, a to je opet nesavjesno funkcionisanje komisije za tuđu njegu i pomoć koja je stvorila troškove preko milijun maraka opštini Srebrenica i sada je formirana druga komisija koja nadam se da će napraviti uštede i revidirati sve te spiskove koji su rađeni po nekoj sigurno političkoj liniji, jer to će se i dokazati u narednom periodu. Dakle, to su ogromna sredstva koja su davana bez nekih jasnih pravila i koja bi bila moguća usmjeriti i u privredu i u poljoprivredu. Mi smo ovim budžetom za 2023. godinu predvidjeli značajnija sredstva za podršku poljoprivredi. Naravno, i nažalost, opet ovaj naš budžet nije nekog razvojnog karaktera ili investicijnog karaktera, više je to maltene socijalni budžet, ali to su sve neke naslijeđene prakse koje mi ne možemo jednostavno da ugasimo ili da prekinemo sa njima. Što možemo očekivati u 2023. godini? Kako su planovi? Pa u 2023. godini nastavit ćemo, dakle, sa uređenjem naše putne infrastrukture. To nam je već postala
praksa da nastavljamo sa asfaltiranjem puteva, da nastavimo sa uređenjem makadamskih puteva, da nastavimo sa uređenjem riječnog korita. Ono što smo riješili u ovoj godini jeste imovinsko-pravni odnosi i kupovina dva placa za rezervoar i crpnu pumpu u Skelanima koja će služiti za sistem za navodnjavanje skelanskog kraja. Dakle, taj projekat treba da se realizuje ili bude započet u sljedećoj godini. Vrijedan je do 4,5 miliona maraka i to je jedan od najznačajnijih projekata koji ćemo raditi u Srebrenici sigurno. Nastavit ćemo sa izgradnjom parking garaže, naravno radovi na Banji Guber nikada nisu ni prestajali od 2017. godine, samo zavisi od dinamike, odnosno rezultata analize vode. Nastavit ćemo da stvaramo ambijent za proširenje naših industrijskih zona, otvaranje novih radnih mjesta, podršku fabrici u Skelanima Magmal, koji je najviše pretrpio štete u momentu kada je zavladala korona. Nastavit ćemo sa elektrifikacijom opštine Srebrenica, dakle sela gdje to još nije urađeno. Imamo u planu, odnosno to će sigurno početi na proljeće, izgradnja vodovoda u mjesnoj zajednici Sase, zajedno u saradnji sa opštinom Bratunac, odnosno vodovodom iz Bratunca. Ja sam sada angažovao jedan tim koji će raditi na ispitivanju količine vode, pitke vode na prostoru opštine Srebrenica i Bratunac i koji će poslužiti kao elaborat i za opštinu Bratunac i za Srebrenica za neki naredni period ili budućnost kada je u pitanju vodosnabdijevanje vodom, pitkom, jer sigurno da ćemo svi imati problema kada je ovo pitanje na tapetu. Jer mi smo imali sada u ovim sušnim periodima restrikcije kada je u pitanju vodosnabdijevanje Srebrenice, imamo dosta gubitaka i sigurno da će to biti jedan od značajnijih projekata na kome ćemo raditi. Ono što nam je u planu, odnosno obećanje od Vlade Republike Srpske da će nam dati podršku za izgradnju sportske dvorane, imali ste priliku sigurno da vidite kako izgleda glavni projekat, glavna dokumentacija treba da stigne u Srebrenicu i ostalo sve zavisi od Vlade Republike Srpske koja, odnosno predsjednika Milorada Dodika, koji nam je i obećao tu sportsku dvoranu. Nadam se da ćemo istrajati na tom projektu. Mi smo regulisali plac, postoji plac koji je u nadležnosti opštine, koji je namjenski za taj objekat, ali u suštini mi ćemo raditi druge projekte koje su u nadležnosti opštine. Naravno, ovo je neki projekat koji ne zavisi od nas. Koja je poruka sugrađanima za narednu godinu, odnosno za ove predstojeće praznike? Pa da budu svi živi i zdravi, da im čestitam svim stanovnicima naše regije koji, ili čitave republike koji slavi predstojeće praznike, da u miru proslave dostojanstveno u krugu svoje porodice, da sljedeće godine budemo složni, da volimo svoje ognjište, jer mnogi koji su dali živote za Republiku Srpsku, oni su uglavnom stradali na svojim ognjištima i oni su dali živote da bi mi živjeli, a mi nekako to olako shvatamo i olako napustimo svoje ognjište iz nekog revolta, zato što nismo dobili neku donaciju, zato što nismo nešto ostvarili. Vrlo je teško bitisati na ovim prostorima posle rata, ali rat je davno prošao, 30 godina je prošlo i mi moramo da se okrenemo budućnosti i da svako od nas da neki svoj doprinos za svoju sredinu i vjerovatno će bolji život biti svima nama. Očekujem da ćemo u narednim godinama imati stabilizaciju situacije i u svijetu koja će doprinijeti da i mi lakše funkcionišemo, da ćemo imati bolje političke prilike u Republici Srpskoj jer vlast se konsolidovala vrlo brzo. Mislim da će te razlike biti sve manje i manje i na nivou Bosne i Hercegovine i da ćemo, evo ja lično za Srebrenicu mislim da ćemo imati i više razumijevanja i donacija kada je u pitanju Srebrenica, ali i da ćemo staviti u funkciju ove naše resurse koji život znači Srebrenici i opstanak, jer bez tih resursa vrlo je teško, kao što sam rekao, zadržati stanovnike. Ono što je možda sreća svih okolnih opština ili većine njih, bar kada je u pitanju Bratunac, mogu to da pomenem, jeste da Bratunac ima dosta jakih privrednika, privatnika koji grade Bratunac, koji grade zgrade, pumpe, proizvodne pogone, pekare,
pereonice i tako dalje i tako dalje. To u Srebrenici nije slučaj. U Srebrenici opština mora da pripomogne i da učestvuje u svemu, da izgradi i izgrade i pumpe i sve ono što se treba graditi na teritoriji i pekare, jer zaista mi imamo problema kada je u pitanju funkcionisanje iz razloga što imamo blizu Bratunac i sve ono što nemamo u Srebrenici možemo da nabavimo Bratunca, onda se ne vidi potreba otvaranja nekih novih ili pekara, ili butika, ili bilo kakvih aktivnosti u Srebrenici, i to je nešto što nas opterećuje. Ali vjerujem, kroz pokretanje ovih resursa koji su naša prednost, da ćemo imati mogućnost da proširimo lepezu svih drugih aktivnosti kada je u pitanju naša opština. Načelniče, hvala vam na odvojenom vremenu da govorite za naš radio, naš podcast Zadnja klupa, a želimo vam uspješnu 2023. godinu. Hvala i ja vama također. Toliko za ovaj dio programa, toliko za ovaj podcast Zadnja klupa. Razgovarali smo sa gospodinom Mladenom Grujičićem, načelnikom opštine Srebrenica, o godini koja je polako na izmaku i o planovima za predstojeći period.